Dečić, Lovćen, 1-2, zaista utakmica za pamćenje, utakmica za prepričavanje. I eto, tu su, tu je sudijska. Mladen Knežević kontaktira i vratara, sve je u redu. I čekamo početak, čekamo početak, čekamo početak. Upravo tako počelo je. Srećan nam još jedan prenos, poštovani gledalci. Godišnica početka naših prenosa od kada radimo, Matija Milačić i ja. Slikaju se prazni rafovi, ne znam šta se dešava, ljudi moji, da li je li to moguće? Stojanović je centrirao, šansa! Gol! Tuči! Marko! Marko! Tuči! Gol, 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 gol! I onog kompletnog preokreta. Riki Pepić, Anđelo Rudović, kombinacija Anđelo, Anđelo, gol! 2-0! Anđelo Rudović, brat kraljice Uncenja pogađa! Prvi njegov gol u dresu Dečića i to Evrogol! I to brilja Drezga, Dečić 0-2 u 22. kolu druge crnogorske fudbalske lige. Evo Dreša, dobar napad, uzara Dreša i Jonathan! Jonathan, gol! 0-3, loše. Da su potpuno... Ovo, dobar udarac, dobar udarac. Pepić. Kapitena Rijada Pepića. Kraj utakmice, uvaženi gledaoci, od mene hvala što ste nas pratili. Družimo se ako Bog da ponovno.